Baton je danas na, evo, skoro na dan državnosti Bosne i Hercegovine ugostio doktora Mula Osmanovića, doktora Admira Mula Osmanovića, koji je povukao paralelu tisućljeća postojanja Bosne i Hercegovine kao države i njenog posljednjeg živućeg predsjednika, tačnije rahmetli predsjednika Alije Izetbegovića. Kako vi kao Baton ocjenjujete ovu današnju tribinu i šta nam možete reći o nekim budućim projektima? Kad je znači hvala vam kad pratite Baton, to je na prvom mjestu. Drugo mjesto, ono što je važno, jeste da Baton svake godine obilježi dan državnosti na neki način sa nekom interesantnom temom. Mi smo radili samu tematiku Zamno BiH, ovaj puta smo radili smo 92. 95. iz prizme prvog predsjednika Alije Izetbegovića, kakva je njegova uloga bila i značaj i tako dalje. Najkompetentniji, kao što ste rekli, za ovu temu jeste Admir Mula Osmanović, čovjek koji je doktorirao na temu Alije Izetbegovića, znači ličnosti njegovog političkog života u Zagrebu kod profesora doktora Banca. I evo, hvala mu kad je došao da na neki način jedno veće posvetimo čitavoj ovoj tematici. Ono što se tiče nekim narednim, projektima, viš za nekoliko dana, sljedeće sedmice već imamo jednu tribinu, interesantno, dvije intelektualke su napravile kviz, bošnjački kviz, i one će reći kako su i šta su one uradile u kontekstu sačuvanja spomena na događaje, vrijeme i minula dešavanja. Baton nije taj koji na neki način vraća i zaborava našu historiju, baštini, vrijednosti i staru baštinu, ali boga mi sa posebnim težištem na agresiju na Bosnu i Hercegovinu i sve ono što je bilo.